Bošnjačko nacionalno vijeće danas je održalo preskonferenciju povodom nastava na bosanskom jeziku, dosadašnje iskustva i izazovi. O ovoj temi govorio je potpredsjednik Bošnjačkog nacionalnog vijeća Esad Džuđo, koji je istakao da se radi o izuzetnoj bitnoj tematici kada je u pitanju nastava na bosanskom jeziku. Mi smo prije neki dan, imat ćemo u subotu, formirali na sjednici Bošnjačkog nacionalnog vijeća Bošnjački prosvjetni savjet od 35 članova. Dakle, tu su ljudi od ovog ciklusa predškolskog obrazovanja, prvi ciklus i drugi ciklus osnovnog obrazovanja, srednji nivo obrazovanja i visoko obrazovanje, uključeni to što mi znamo i umijemo, najbolji eksperti, stručnjaci, ljudi iz učionica, sa univerziteta, koji poznaju ovu materiju o kojoj govorimo. Znači, jedno vrlo kredibilno i kompetentno tijelo koje će se baviti, hajde da kažemo, najmanje sa pet pitanja. To je praćenje kvaliteta nastave koja već postoji kao model nastave. To je u zemlji Srbiji u kojoj mi živimo je u toku revizija svih nastavnih planova i programa. Mi insistiramo, kazao je Džuđo, na osnovu međunarodnih dokumenata i zakona o visokom obrazovanju na otvaranju posebnog departmana na bosanskom jeziku na Državnom univerzitetu sa pet studijskih programa.